Dobar dan svima i dobrodošli u još jedan tutorial. U ovom tutorialu ću vam ja pričati malo o stepenovanju, ali ne klasičnom stepenju iz osnovne škole, već stepenovanju za srednju školu, što će vam biti jako bitno. Imat ćete opet brojeve 13, u stvari 130, stepenovan na drugi, na primjer. To vi možete izračunati 130 puta 130, ali to nije to. Mi ćemo ove ovdje brojeve, znači ovaj ovdje broj koji vidite, znači mora biti deljiv sa 3. Znači mora biti deljiv sa 3. Evo sad ću vam to objasniti. Nekim od vas će ovo što ja sad pričam djelovat će vam kao fizika ili komunalne osnove elektrotehnike u školi, ali vjerujte mi, ovo je, to je sve matematika. Sve se znači tiče matematike i to je obavezno nešto što morate znati. Nisam ja to sad izmislio. Ja ću vam objasniti uopšte i te oznake i one su također bitne za matematiku. Znači, polazit ćemo od nekih brojeva. Znači, ovo ćemo objasniti. Imate, na primjer, imate kad neki broj stepenujete na minus 12 i to je, na primjer, piko. Ono se obražava sa piko. Onda, a kad je na 12 i samo, onda je to na primjer tera. I tako da. Na primjer mili, mikro, mega, giga, nano i tako da. E sad, šta je ovdje zanimljiva stvar? Mi ćemo izabirati neke brojeve. Evo ovako, uzet ćemo neki broj, uzet ćemo 200. Uff, 200. I hoćemo da ga stepenujemo na minus treći. Na treći, pardon. Kad su brojevi decimalni, onda ide na minus neki, a kad su... A kad nisu decimalni, kad su cijeli brojevi, onda idemo samo na neki. Mi ćemo, pošto imamo samo tri cifre, stavit ćemo ga na minus neki, pa ćemo ga stepenovati na 10 na minus treći. Pa ćemo napišemo 10 na minus treći puta minus tri cifre. Pardon. Proste, na treći. Kada imamo tri cifre, znači odbrojavamo tri mjesta. I prvo mjesto, drugo mjesto, treće mjesto. Znači sad zamislite da ovdje dopisujemo još jednu cifru i zarez. Ove dvije se nule gube i pišemo 0,2. Znači 200 je jedno i ovo je jednako 200. Znači 200 je jednako... Ups. 200 je jednako 10 na treći puta 0,2. Ajmo sad uradimo neki da sa decimalnim. Naprimjer...